SAD nameravaju da učine sve što je u njihovoj moći da upute svu dodeljenu pomoć Ukrajini pre kraja administracije predsjednika Josepha Bidena, rekao je novinarima portparol State Departmenta Matthew Miller. Istovremeno, Bela kuća je saopštila da će SAD nastaviti da šalju pomoć Ukrajini u oči prenosa vlasti sa Bidena na novo izabranog predsjednika Donalda Trumpa u januaru, preneo je Reuters. To se neće promijeniti, pojačat ćemo i poslati pomoć Ukrajini. Razumemo koliko je važno da se uverimo da imaju ono što im treba, rekla je sinoć portparolka Bele kuće Karine Jean-Pierre novinarima. Bela kuća planira da požuri sa slanjem milijardi dolara vojne pomoći Ukrajini pod predsjednikom Josephom Bidenom koji napušta tu funkciju u januaru, prenio je Reuters. Kako su za tu agenciju rekli neimenovani zvaničnici, sa slanjem pomoći Ukrajini se žuri da bi se vlada u Kijevu ojačala pre inauguracije Trumpa 20. januara. Trump je kritikovao Bidenovu pomoć Ukrajini što je podstaklo zabrinutost za budućnost podrške Sjedinjenih Američkih Država predsjedniku Ukrajine Volodimiru Zelenskom kada pod kontrolom republikanca budu Bela kuća, Senat i vjerovatno predstavnički dom. Predstavnički dom pod kontrolom republikanaca je posljednji put u aprilu odobrio pomoć za Ukrajinu uključujući ovlašćenje da Biden prenosi milijarde dolara u oružju iz američkih zaliha u Ukrajinu. 8 mjeseci nakon što je Biden prvi put zatražio dodatnu pomoć uz podršku više demokrata nego republikanaca. Od ovlašćenja za prenos oružja usvojenog u aprilu preostalo je da se realizuje još 4,3 milijarde pored transfera u vrednosti od 2,8 milijarde dolara koje su odobrene u prethodnim merama potrošnje i 2 milijarde dolara za finansiranje kupovine novog naoružanja. Bela kuća nije odmah odgovorila na zahtjev za komentar. Dok se kandidovao za drugi četverogodišnji mandat, Trump je insistirao da predsjednik Rusije Vladimir Putin nikada ne bi izvršio invaziju na Ukrajinu 2022. godine da je on bio na funkciji, dodajući da bi mogao da reši sukob za 24 sata.